Iako su takmičenja u radioamaterskom goniometrisanju prije pojave koronavirusa bila mnogo češća te održavana gotovo na mjesečnom nivou u različitim gradovima, ovo je tek drugo u tekućoj godini, ali i dobra prilika za druženje i testiranje sposobnosti u pronalaženju skrivenih objekata, kaže Refik Hodžić, predsjednik radiokluba Lipnica. On je uvijek bio i uvijek aktivan i bio je daleko popularniji u moram priznati ono prije ratno vrijeme, ali evo, nakon rata ovih godina smo se probudili. Mnogi radio klubovi, kao što ste vidjeli, tu su iz Goražda, iz Sarajeva, iz Zenice i da ne nabrajam dalje. Mislim, radi se o spletu tehnike i sporta. Moraju zadovoljiti malo sportskim duhom, a i znanjem iz radioamaterizma. Radioamatersko goniometrisanje jedna je od disciplina koje privlače pažnju radioamatera svih generacija. Riječ je o potrazi, a šta se zapravo traži, objašnjavaju Habib Džananović, predsjednik radiokluba Gračanica, i Nedžad Paldum iz radiokluba Goražde. Jedna disciplina u radioamaterskoj djelatnosti kada se posakrivaju mali emiteri koji emituju signale povremeno, a ovi takmičari sa malim prijemnicima pokušaju naći te signale i prema signalu idu i tako otkrivaju što više radiostanica, ovi radio sakrivenih emitera u ono vrijeme kada neko za kraće vrijeme otkrije sve emitere, otprilike je pobjednik. I ovo je jedan vid druženja i u stvari ovo je jedna sekcija od onaj malo više sekcija koji ima, ovo je jedna sportsko-tehnička disciplina gdje se možemo družiti, okupljati, takmičiti. Veliki broj mladih radioamatera odazvao se pozivu na takmičenje. Među njima i 15-godišnjaci Ajdin Ćurovac iz Goražda i Zumra Ibrahimović i Stjepan Polja. Ovaj uređaj, kao što vidite, sa njim, ovo je ručno rađeni i sa njim tražimo taj signal do kojeg moramo doći i da sa ovim čipom ovjerimo da smo došli do toga i trebamo u što bržem roku, što kraćem roku da se vratimo na cilj. Nije teško ako imamo dovoljno volje, truda i želje, a privlači me to što imamo druženje prije takmičenja, ostvarujemo kontakt sa mnogim drugarima iz cijele Bosne i Hercegovine i šire. Da radioamaterizam ima svoje poklonike među ljudima svih generacija, dokazuju i 12-godišnja Lamija Ibrahimović, te godinu starije Selma Havić i Azra Softić i Stjepan Polja. U našoj školi je došla ljetna škola, ako želimo da se učlanimo, i mi smo otišli na prvi taj dan i zanimalo nas i otad smo počeli da idemo na ovu. Tražimo tu vest lov na lisice. I da li je teško loviti lisice? S obzirom da imamo toliki broj takmičara, svi imaju uređaje, kolika je, postoji li trema? Pa postoji, pošto je nam ovo prvi put da se takmičimo, pa nas je malo trema ufatila. Pa meni se svidjelo zato prvo zbog društva, jer ćemo poznati dosta ljudi iz različitih mjesta i što ćemo se svi zajedno družiti. Radioamater sam postala zato što zanimalo me i da im kako sve to izgleda. Takmičenje u radioamaterskom goniometrisanju podržao je i grad Tuzla.